Fudbaleri Vojvodine poraženi su od ekipe Proletera rezultatom 1-0 u prijateljskom meču odigranom sinoć u Veterniku. Pred oko 200 gledalaca u sportskom centru Vujadin Boškov strelac jedinog gola bio je Lukašević u 76. minutu. Šest minuta ranije glavni sudija Matić je zbog prigovora zatražio od šefa stručnog štaba Vojvodine Nenada Lalatovića da napusti klupu svog tima nakon njegovog protesta zbog nedosuđenog prekršaja nad Martinkevićem. Oba novosadska superligaša u nedelju 11. avgusta u okviru četvrtog kola domaćeg šampionata nastavljaju borbu za nove bodove. Crveno-beli u Surdulici gostuju ekipi Rada, a Proleter dočekuje subotički Spartak.